Dragi gosti, dobar dan. Ovo je 20. godina da najprije u Europi organizuje Europski dan jevrejske kulture. Ideja je potekla iz Strasbura 1996. kada je u saradnji sa regionalnim turističkom organizacijom Donje Rimskog okruga organizovan prvi dan jevrejske kulture. Ideja se proširila i već 20 godina u Europi se uz saradnju sa drugim organizacijama, a uz pokroviteljstvo osnovno Nebrita, organizuju Europski dan jevrejske kulture. Od Španije do Grčke i od Grčke do Švedske. To su razne forme afirmacije jevrejske kulture i njenog doprinosa evropske kulture. Cilj ovakvih prezentacija je da se podsjeti doprinosu koje su Jevreji dali evropskoj kulturi i daju kontinualno do danas. U našoj zemlji tradicija nije tako duga, ona je 10 godina, mi smo nešto kasnije krenuli s tim. I evo, ovo je još jedna prilika da se prezentuje i delimično sastavom, delimično programom, doprinos jevrejske kulture evropskoj, a i našoj kulturi u našoj zemlji. Ja bih vas molio da obratite pažnju i da posvetite dužnu pažnju trudu ovog orkestra da vas animira i da vam prikaže i svoju veštinu i autore koje će prezentovati. Hvala.
Thank you.
Thank you.